U četvrtak je u Sarajevu u Domu mladih pod generalnim sponzorstvom bosansko-hercegovačke farmaceutske kompanije Bosnalijek DD svečano otvorena 10. jubilarna konferencija gastroenterologa i hepatologa Bosne i Hercegovine sa međunarodnim učešćem i godišnji sastanak endoskopskih medicinskih sestara i tehničara. Prisutne je pozdravio premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić, koji je istakao da je ponosan što se već 10 godina u Sarajevu organizira veoma značajna konferencija za razvoj nauke i medicine, za uvođenje i praćenje novih terapija i tretmana pacijenata, što je značajno i bitno za građane. U ime organizatora ovogodišnju konferenciju zvanično je otvorio profesor dr. Rusmir Mesihović, ministar zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine, inače gastroenterolog. Kao društveno odgovorna kompanija, Bosnalijek DD prepoznala je značaj ovog velikog skupa. Bosnalijek je poznat po podršci projektima u zdravstvu i uopšte unapređenju kvaliteta života građana, tako da ćemo mi i dalje da podržavamo sve ovako značajne projekte koji se održavaju u Bosni i Hercegovini. Dakle, u našem nazivu naše kompanije nalazi se samo ime naše države, tako da mi zaista imamo moralnu obavezu da stojimo iza ovakvih projekata koji su bitni za kvalitet života građana naše države. Između ostalih, predsjednik gastroenterološkog naučnog društva Rusije, profesor dr. Leonid Lazebnik, u okviru satelit simpozija Bosnalijeka održao je stručno predavanje na 10. jubilarnoj konferenciji Udruženja gastroenterologa i hepatologa Bosne i Hercegovine. Jako je bitna nam ova konferencija ovdje u balkanskim zemljama i drago nam je i ponosni smo što smo mi pozvani kao Rusija jer ćemo moći da govorimo o našim iskustvima u gastroenterologiji. With the Bosnian Recognition Company because we have a good experience of our collaboration. Dugogodišnji prijatelj Bosnalijeka profesor dr. Lazebnik je u četvrtak održao predavanje o temi screening na maligne bolesti probavnih organa u Rusiji, što je izazvalo veliku pažnju prisutnih ljekara, medicinara, ali i ostalih gostiju. It's a total experience, the observation of population. Ovaj screening se ne tiče samo gastrointestinalnih bolesti, nego i svih bolesti. Znači, radi se o screeningu populacije na mnoge bolesti, tipa kardiovaskularnih bolesti, cerebralnih bolesti, ali naravno tu su uključene i gastrointestinalne bolesti. And the GI diseases is included, is only the part. Dugogodišnju saradnju sa Bosnalijekom profesor dr. Lazebnik ocijenio je visokom ocjenom. Sa Bosnalijekom sarađujemo već 15 godina, imamo jako dobre iskustva. Značajnu temu preporuke za prehranu kod najčešćih gastroenteroloških oboljenja u okviru simpozija prezentirala je doktorica Meliha Mehić, klinički farmakolog Bosnalijeka. Smatramo jako korisnim upravo i ovu prezentaciju sa preporukama o prehrani iz razloga što vrlo često prehrana može biti veoma dobar suport, odnosno podrška farmakološkoj terapiji i zaista se uvijek trudimo uz neki naš lijek u odgovarajućem oboljenju, odnosno u odgovarajućoj toj oblasti da nađemo nekako mjesto i za te preporuke za prehranu, obzirom da hrana koliko god može biti štetna, ona ako se koriste ispravne namirnice na ispravan način, ispravnom dinamikom, može jako doprinijeti unapređenju zdravlja, a svakako izlječenju bolesti. U Bosnalijeku se intenzivno radi na razvoju poslovnog plana i smjernica strateškog poslovanja, konsolidiranju financijskog stanja u kompaniji te obnavljanju liderske pozicije na tržištu Bosne i Hercegovine, kao i još većem plasmanu farmakoloških proizvoda na teritoriju Rusije. Inače, Bosnalijek je najviše uspjeha i napravio na teritoriji Ruske federacije i nama je zaista drago što su ti ljudi koji su veoma značajni opinion lideri na tom tržištu došli ovdje da podrže i nas i ovu konferenciju, da prenesu svoje znanja sa našim preparatima koje Bosnalijek zaista ima kvalitetne, a pogotovo u ovom dijelu gastroenterologije. Organizatori 10. godišnje konferencije gastroenterologije su Institut za gastroenterologiju i hepatologiju Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo, Udruženje gastroenterologa i hepatologa u Bosni i Hercegovini, Udruženje za kliničku prehranu u Bosni i Hercegovini i Udruženje endoskopskih medicinskih sestara i tehničara, a konferencija se i ove godine održala pod pokroviteljstvom Evropskog udruženja za gastrointestinalnu endoskopiju.